tog društva. Danas na testu imamo opet jedan ultrazoom. Ovaj put je reč o Olympusu Stylus SP100 fotoaparatu. Kao što već možda znate, ultrazoomovi imaju izrazito veliki optički zoom. Konkretno u ovom slučaju Olympus SP100 ima čak 50 puta optički zoom. Preračunato u 35 mm format, to je 24 do 1200 mm, što je zbilja masivna. Naravno, u objektiv je ugrađena i optička stabilizacija koja vam pomaže da umirite snimke pri velikom zoomu. Detalj koji ovaj fotoaparat izdvaja nad svim ostalim ultrazoomovima je dot-sight tehnologija koja je specifična samo za Olympus. Riječ je o tome kada podignete blic, ispod njega se nalazi ovo maleno tražilo u kojem možete vidjeti jedan maleni crveni, ajmo reći, laserski ciljnik. Teorija iza tog je vrlo jednostavna. Kad fotografirate nešto na maksimalnom zoomu, te potom pomaknete fotoaparat, izgubili ste taj objekt. Na maksimalnom zoomu je vrlo teško pronaći ponovno taj objekt, te zbog toga postoji dot sight. Naime, kroz njega možete poravnati objekt koji fotografirate sa ciljnikom i onda bi se trebao isti taj objekt pojaviti na vašem LCD zaslonu. U praksi to funkcionira točno onako kako je Olympus zamislio, te smatramo da je ovo vrlo kvalitetna funkcija koja će vam pomoći pri korištenju ultrazoom fotoaparata. Kvaliteta izrade je na sasvim solidnoj razini. Plastika je dobra, a grip je u potpunosti gumiran, tako da aparat bez problema leži u ruci. Na poluđini možete vidjeti veliki 3-inčni LCD zaslon sa 460.000 točkica. To je za današnje pomjere prosječno, ali kvaliteta prikaza je ipak na sasvim solidnoj razini. Nažalost, isto ne možemo reći na kuteve gledanja koji nisu baš dobri. Tako da ukoliko fotografirate često iz visokih ili niskih kutova, ovo baš i nije najbolji odabir. Na donjem dijelu fotoaparata možete vidjeti navoj za tripod, međutim on je smješten preblizu pretincu baterije, tako da ukoliko je aparat na tripodu, ne možete pristupiti bateriji ili memorijskoj kartici. Ovaj aparat koristi naravno SD memorijske kartice te litijonska baterija snažnu za otprilike 200 do 250 fotografija. Kvaliteta fotografija je, ajmo reći, na solidnoj razini. Kad zoomirate u fotografije vidite da se ipak fini detalje zamuljaju radi redukcije šuma, međutim nije tako loše kao recimo kod Nikona P600. Olympus SP100 naravno snima i Full HD video i to pri pravih 60 sličica u sekundi, dakle 65. To je vrlo bitno da bi se dobili vrlo fluidne i glatke videozapise. Detalj koji bi također istaknuo kod Olympusa SP100 je i brzina autofokusa. Ona je vrlo dobra na širokom kutu, a kada zoomirate na maksimalni zoom, iznenadilo nas je da čak i tad fokusira unutar sekunde ili dve pri dobrom svjetlu, a čak i noću ne trebaju više od 3 do 4 sekunde, što je zapravo vrlo dobar rezultat, jedan od najboljih u klasi ultrazoom fotoaparata. To su bile osnovne informacije o Olympusu SP100. Ja vas svakako pozivam da se pripalite na naš YouTube kanal i naravno posjetite naš portal Usporedi.hr gdje možete pročitati detaljni test ovog fotoaparata i vidjeti primjere fotografija. Hvala na gledanju.